Ivan Đorđević, star 29 godina, iz okoline Negotina, ubijen je 10. novembra u dvorištu osnovne škole Branko Radičević u Negotinu. Ubistvo se dogodilo u dvorištu osnovne škole u Negotinu, nakon rasprave između Jovana P., starog 18 godina, i Ivana Đorđevića. Nezvanično, njih dvojica su odranije bili u sukobu jer je Jovan dugovao 10.000 dinara Ivanu. Smrt je nasilna i nastupila je kao posljedica zadobijenih udaraca u glavu. Ubijeni Ivan je imao i manju povredu kolena, ali to je najverovatnije zadobio prilikom pada na zemlju. Presudni su bili isključivo udarci u glavu. Ivan je imao cerebralnu paralizu. Teško je govorio i otežano hodao. Kamere na školi tada nisu radile. Pretpostavka je da Jovan nije bio sam i da je u tuči učestvovalo više osoba, ali to istraga tek treba da utvrdi. Policija je vrlo brzo uhapsila Jovana B. i njemu je određen pritvor. Jovan je u gradu poznat kao problematična osoba i više puta je privođen. Nažalost, još jednom smo svedoci ubistva nevinih osoba. Ubica je očigledno umislio da može da odlučuje o nečijem životu. Nadamo se da će ubicu stići zaslužena kazna. Šta je tačan uzrok ubistva Ivana Đorđevića, utvrdit će istraga koja je u toku. Thank you.